Vjernici islamske vjeroispovijesti s posebnim poštivanjem dočekuju mjesec u kojem je rođen posljednji Božji poslanik. Iz tog dubokog poštivanja prema Muhammedu alejhisselamu stoljećima se u Bosni i Hercegovini uče mevlud i organiziraju brojne aktivnosti. Na osnovu te tradicije u narednih 20 dana u svim općinama Međlisa islamske zajednice Sarajeva i brojnim većim džamijama učit će se mevludi, organizirat će se predavanja, tribine, okrugli stolovi, promocije, izložbe, programi za mlade i druge aktivnosti. Tema ovogodišnje manifestacije je Danju Allahovom poslaniku, selam ja Resulallah, je dostojanstvo. Kroz sve naše aktivnosti podsjećat ćemo i vjernike, ali i sebe i druge, da je dostojanstvo svjetinja koja se čuva i za koju se bori. Također podsjećamo i sebe i druge da je dostojanstvo u čistoj plemenitoj vjeri, da je to dostojanstvo u univerzalnim plemenitim vrijednostima, da je dostojanstvo i u sunnetu Muhammeda alejhisselama koji nas poziva da živimo zajedno, da poštujemo druge i drugačije. Manifestacija će biti otvorena prigodnim programom na platovu ispred Baščaršijske džamije 13. septembra s početkom u 19.30 sati. Pripremljeno je ukupno 26 programskih sadržaja namijenjeni svim uzrastima. Želimo da čitav mjesec Rebiul Evvel, mjesec rođenja Božijeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem, obilježim radosnim sadržajima kako bi u gradu postakli jednu mevludsku atmosferu. U programu učestvuje preko 360 učesnika. Dominantno su naši ovdje iz Bosne i Sarajeva, ali imamo i goste iz Njemačke, iz Republike Turske. Aktivnosti manifestacije počele su već danas tradicionalnim dijeljenjem ruža na Baščaršiji, zanatlijama i prolaznicima kao simbol ljubavi prema poslaniku.